HDZ i SDA su danas sebi zadali novi rok od 2 sedmice da pokušaju napraviti neki okvir za implementaciju presude suda. Cijenimo da ima šanse da postignemo dogovor, istakli su lideri ove 2 političke partije. Znači, mi želimo razgovarati o svim odlukama suda u Strasburu, odnosno Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I to kad se sažme dođe na predsjedništvo, Dom naroda i Mostar, koliko ćemo daleko otići kod nekih tehničkih pitanja, vidjet ćemo. Kada napravimo jedan orijentacioni okvir, tada ćemo uključiti koalicione partnere SBB i DF. Ja sam tako dogovorio sa njihovim predsjednicima da jedan okvir prvo napravimo, jedan dinamički plan, a zatim ako uspijemo sa njima postići dogovora, mislim da ima šanse, onda bi naravno to sve išlo dalje kroz proceduru unutar parlamenta, unutar parlamentarne skupštine. Mi smo posebno zainteresirani za implementaciju, konačnu implementaciju presude po apelacijama Sejdić, Finci, Zornić, Pilav i tako dalje. Dakle, suda za ljudska prava iz Strasbura i za smanjenje mogućnosti blokada unutar Doma naroda u federaciji. Kada je riječ o formiranju vlasti na državnom nivou, Čović ističe da je krajnje vrijeme za postizanje dogovora, ali da se ne treba nadati da se za 10 dana riješi nešto što ne možemo riješiti za 10 godina. Reagovao je i lider SNSD-a Milorad Dodik. Rekao je da će sutra u Mostaru razgovarati sa rukovodstvom HDZ-a o mogućnostima formiranja vlasti na nivou BiH, te poručio da Republika Srpska neće prihvatiti nikakav dokument koji liči na priču o godišnjem nacionalnom programu za pristupanje NATO-u. Jedna potpuno nerealna stvar u kome oni od SNSD-a hoće tehnički dokument da ga doveze savez ministara koji danas nema u svom sastavu ni jednog člana SNSD-a. I traže to od strukture koja zna, kada bi se to usvojili, kada bi oni usvojili, kako to je rekao i Šarović jučer, koliko sam razumio, to znači da bi se otvorilo vrata za rekonstrukciju vlasti, odnosno novu strukturu vlasti. I on to neće iz tog razloga. Dakle, mi nemamo tamo nikoga. U savjet ministara nemamo nikoga. I on onda polako pokušavaju da to premjesto odgovornost na nas i da kažu, e, vi ćete donijeti odluku koja će glasiti kad sutra sjedete tamo ovako i nećemo donijeti odluku. A nakon sjednice zajedničkog kolegija oba doma parlamentarne skupštine, predsjedavajući Doma naroda BiH kaže da je atmosfera bila više nego dobra na sjednici i da je ohrabren što su završene sve tačke dnevnog reda. Ali ovaj moj optimizam ide u duhu ovih razgovora koji vodimo u posljednje vrijeme. Ja znam da ste vi nestrpljivi, ali evo, čini mi se korak po korak da mi lagano sustižemo nešto što stoji već 13 mjeseci ispred nas. Predsjedavajući predsjedničkog doma BiH Denis Zvizdić komentarisao i inicijativu SDS-a i PDP-a o sazivanju sjednice predsjedničkog doma na kojoj bi bile formirane komisije i odblokiran rad parlamenta. Da inicijativa treba prođe potrebne procedure, kada prođe potrebne procedure, rezultat tih procedura, finalizacija tih procedura i održavanje sjednice. Tako da ćemo naravno narednim danima u skladu sa procedurama, u ovisnosti od toga šta inicijatori budu htjeli, da li će tražiti redovnu ili će tražiti hitnu sjednicu. Zvizdić, koji je i potpredsjednik SDA, naglasio je da je zvanični stav SDA da će inicijativu PDP-a i SDS-a podržati kada prođe potrebne poslaničke i druge važeće procedure.